Like and share. Like and share. Kolažni magazin BH Radija 1. Like and share. Sve što volimo i podijelimo. Sve što volite i podijelite. Like and share. Kolažni magazin BH Radija 1. Aktuelnosti iz svijeta muzike, filma, mode. Like and share. Pop kultura. Trendovi. Trivia. Najava dešavanja, zanimljive teme i gosti. Like and share. Srdačan pozdrav na početku još jednog izdanja kolažnog magazina BH Radija 1 Like and Share. Dosta zanimljivog sadržaja očekuje vas od ovog trenutka pa sve do 20 sati. Između ostalog čućete nešto više o ženskom fudbalskom klubu SFK 2000. Ovaj klub je domaćin kvalifikacionog turnira Lige prvaka za žene i vjerovali ili ne, večeras će upravo žene razgovarati o fudbalu. Najavljujemo i koncert kultne sarajevske grupe Protest u Art Kinu Kriterion. Ekipa omladinskog programa razgovarala je sa članovima grupe. Iz Tuzla nam također stiže zanimljiva priča o ekipi pozorišta mladih Tuzla koji su boravili u njemačkom gradu Ahenu. Tu je i redovna rubrika Like and Share Info u sklopu koje najavljujemo dešavanja širom Bosne i Hercegovine. Dovoljno je razloga da ostanete uz BH Radio 1 narednih 50 minuta. Za mix pultom je večeras Esa Tarića, moje ime je Marina Golubović. Dobro nam došli. Od 18. do 14. avgusta igraju se kvalifikacije za UEFA Ligu prvaka za žene i to u Sarajevu. Naš najtrofejniji ženski fudbalski klub SFK 2000 Sarajevo i ove godine je predstavnik Bosne i Hercegovine s obzirom na to da su djevojke višestruke prvakinje Bosne i Hercegovine. Sa mnom u studiju večera su fudbalerke Azra Numanović i Jelena Hršum. Dobroveče, dobro mi došle. Dobroveče. Evo, kako se osjećate u studiju BH Radija 1? Super, nama je drago što smo tu i što možemo pričati o onome što nas čeka. Evo, četvrti put zaredom domaćin je ovaj klub SFK 2000 za Ligu šampiona za žene. Imali ste priliku da igrate ovo prestižno takmičenje, kakvi su bili utisci do sada i čini mi se da je 16. finala nekako bio vaš limit prethodnih godina, međutim nadamo se da će biti malo dalje, da ćete otići ove godine. To, po obzirom da smo mi već 12 godina prvakinje Bosne i Hercegovine, uvijek prvakinje predstavljaju na kraju državu u evropskom takmičenju, što već znamo, svi znamo kako funkcioniše UEFA Liga prvaka za žene. Bosna i Hercegovina ima mjesto za jednog predstavnika, a to smo evo 12. put mi. I to je najelitnije takmičenje u Evropi, fudbalsko takmičenje u Evropi. Mi se uvijek radujemo tome, to je nekako, to su najjače utakmice koje mi igramo, to su utakmice za koje se mi spremamo i kojim se posebno radujemo, jer igra tako takmičenje je velika stvar. Nekako čini mi se da se malo zna upravo o ženskom fudbalu u Bosni i Hercegovini i da malo ljudi zna da uopšte jedan klub iz naše države igra Ligu šampiona, odnosno da igra trenutno sada kvalifikacije za Ligu šampiona. Kakva je uopšte liga u Bosni i Hercegovini? Rekla si malo prije Azra da ide jedan fudbalski klub igra kvalifikacije za Ligu prvaka. Koliko to klubova ima uopšte u našoj zemlji i kakav je kvalitet ženskog fudbala? Pa ove godine imamo mnogo više klubova nego što je to slučaj bio prije. Ove godine imamo 4 čak lige. Prvi put igramo Premier ligu. Do sada ona bila organizovana tako da se igrala Liga Federacije Bosne i Hercegovine i Liga RS-a, pa se na kraju play-offu razigravalo za prvakinje BiH. Međutim, od ove godine mi imamo Premier ligu i samim tim svake godine kvalitet sve više i više povećavao. U odnosu na recimo prethodne 3 godine, kada prije 3-4 godine imali smo samo 6 klubova, a sada imamo Premier ligu sa 8 klubova, imamo Ligu Federacije sa 8 klubova, Ligu RS-a, imamo Kadetsku federalnu ligu. Dakle, ove godine mi imamo 4 lige. Dakle, napravili smo veliki korak naprijed samim tim i konkurencija je mnogo veća, kvalitet mnogo bolji. Evo, Jelena, 3 ekipe dolaze u Sarajevo od 8. do 14. avgusta. Koje su to ekipe i kakve su vam šanse za prolazak, jel da idete u to oficijalno, zvanično takmičenje Lige prvaka za žene? Pa dolaze nam prvakinje
Poljske, prvakinje Makedonije i prvakinje Finske. Mi se nadamo da ćemo proći ovu grupnu fazu takmičenja i da ćemo otići i ove godine u 16. To nam je cilj i zbog toga naporno treniramo i nadamo se da ćemo uspjeti u tome. Jeste li analizirale cure iz drugih klubova, upravo iz klubova koji vam dolaze? Pa nismo još uvijek, to je nešto što će pripremiti naš stručni štab, što nas čeka tih par dana pred same utakmice. Mi sada radimo na izgradnji svog tima, kondicije, taktike i svega onog što nas čeka, a pred same utakmice vjerojatno ćemo imati male analize njihovih timova da znamo i mi kako ćemo sa njima. Jelena, jesu li počele ove intenzivnije pripreme za ove utakmice koje vam predstoje? Pa počele su prije nekih 5-6 dana i umor je već tu i trudimo se da damo sve od sebe, da damo maksimum kako bi mogli te tri utakmice u kvalifikacijama odigrati što bolje. Koliko dnevno trenirate? Da li imate dva treninga ili možda više? Sad u ovom periodu konkretno mislim. Pa u ovom periodu kako su počele ove intenzivne pripreme, mi imamo 2-3 treninga dnevno i sada smo ušli u taj proces sve do samih utakmica. Mi ćemo intenzivno trenirati i svaki dan biti zajedno. Mada naše pripreme traju tokom cijele godine, mi dok igramo našu premier ligu, dok treniramo, naravno sa ciljem da prvo budemo prvakinje, pa onda dalje mi se već spremamo, igravamo naš tim, to su otprilike iste djevojke, nemamo neka pojačanja, mi igramo već godinu dana zajedno, čak i duže, neke su mnogo duže tu, tako da sada samo ulazimo eto, u taj period onih intenzivnih priprema. Kako izgleda nekako biti žena u svijetu fudbala? Čini mi se da su žene fudbalerke na margini u odnosu na muškarce. Kako reaguju ljudi kada se vi upoznajete s njima i kažete upravo da trenirate dugi niz godina fudbal? Nažalost, još uvijek mi moramo da se borimo s tim i da objašnjavamo ko smo i šta smo, što nema nikakve logike. Ako se bavite nečim, ako ste još i uspješni u tome što radite kao što smo mi, sasvim je logično da ljudi znaju čime se bave i da to podržavaju. Prije baš se nije znalo, morali smo svakome objašnjavati ko smo, šta smo, međutim sada se to već promijenilo, ljudi nas prepoznaju, znaju, ali još uvijek ne znaju svi. Naš cilj je da svi znaju da u našoj državi postoji prvakinje u ženskom fudbalu koji igraju u Ligu prvaka, da smo uspješni u tome i zašto nas ne podržavali, isto kao i muškarce. Uh-huh. Isto je to takmičenje, isti sport, zašto bi bio limitiran samo na jednu određenu grupu ako i mi to želimo da radimo, a pogotovo ako i mi to dobro radimo. Već su počeli da nas prepoznaju, promijenilo se, prije bilo ono čudno, čuj fudbal, a sad se već ta rečenica promijenila u jao super fudbal, nevjerovatno, uh-huh. Da, reci mi nešto o tome. Zato smo i sada evo tu da pričamo o tome i da ljudi čuju i da znaju. Evo, prvakinje ste dugi niz godina, prvakinje Bosne i Hercegovine, 4 godine igrate zaredom upravo u Sarajevu kvalifikacije za Ligu prvaka, naravno za žene. Kada se osvrnete na prethodne 4 godine, kada je u pitanju publika, da li je nekako trend rastao, da su ljudi sve više željeli da pogledaju vaše utakmice? Pa, pretpostavljam da je trend rastao, da su ljudi bili zainteresovani da dođu da pogledaju u pa odnosu jest, na protekle 4 godine. Kako vrijeme prolazi, sve više i više ljudi, jel, kako i zna za nas, tako i dolaze da nas podržavaju. Prije, recimo, imali smo utakmice gdje dođe 10-15 ljudi, to su otprilike naš prijatelj, roditelji, uh-huh. I mlađe igračice. Međutim, sada se to već mijenja. U prošlu Ligi prvaka, prošle godine imali smo oko 200-300 gledalaca. Isto tako sada u Premier Ligi prvi put smo imali dosta ljudi na tribinama. Recimo kada smo igrali naše derbi utakmice protiv tima iz Banja Luke, to su bile utakmice gdje smo se borile ko će biti prvak BiH. Tu je bilo mnogo više ljudi, imali smo oko 300 gledalaca, što je na stadionu Otoka gdje mi igramo, gdje su tribine manje. Dosta ljudi, bili su bučni, čuli se to ono što nama treba i želimo da ih bude sve više i više. Pročitala sam da ste ove godine možda i bio je najteži put da dođete do upravo tog naslova prvaci u Bosni i Hercegovini u ženskom fudbalu. Da, pa taj put je ovaj put bio malo duži. Prije se znalo, baš zbog malog broja klubova, zbog kvaliteta koji nije bio prisutan, a zbog našeg grada, mi smo mnogo, mnogo radile i taj kvalitet je bio mnogo veći nego kod ostalih timova, pa smo otprilike već znale, ne baš znale, ali
rezultat su pokazivali, to su bili rezultat 10-15-0. Sada imamo mnogo više timova, mnogo više utakmica, timov su uložili u sebe, doveli pojačanja sa strane, što se prvi put desilo u našoj ligu Bosni i Hercegovini, tako da smo imali prvi put, jel što sam već spomenula, te neke derbi utakmice sa timom Banja Luka, tim Mladosti iz Novog Travnika je isto dosta kvalitetan, tako da su to otprilike bila tri tima koja su igrali te najkvalitetnije utakmice u ovoj sezoni. Nastavit ćemo naše razgovore. U nastavku ćemo odmoriti uz jednu muzičku numeru. Ekipa omladinskog programa preporučuje vam da posjetite Art Kino Kriterion u petak 18. jula i poslušate kultnu sarajevsku grupu Protest. Koncert počinje u 21:30, a sa mnom u studiju su i dalje fudbalerke Azra Numanović i Jelena Hršum, članice fudbalskog kluba, ženskog fudbalskog kluba SFK 2000. Djevojke, kad bi vas pitali koja je razlika između muškog i ženskog fudbala, koji je nekako najlogičniji odgovor? Da li u dinamici ili možda u nečemu drugom? Pa ja bi prvo odgovorila nikakva. Isto je. Svi misle da su pravila drugačija, da se nešto tu razkuje, ne razkuje. Se igra ista, teren je isti, isto traje, sva su pravila ista. E sad naravno postoji ta neka prirodna biološka razlika gdje su muškarci malo visoči, jači, brži, ali to ne mijenja uopšte činjenicu da fudbal koji mi igramo je jako lijep, možda čak i ljepši. Muški fudbal se malo promijenio kako je postao nekako biznis. Onda oni igraju tu na snagu, na nekako što mi kažemo na silu, a kod nas je još uvijek fudbal zadržao tu ljepotu igre, mnogo je lijepih poteza, lepršavo je nekako i smatram da je možda u ovom momentu malo ljepši. Evo, malo prije si spomenula da je nekako muški fudbal postao u jednu ruku i biznis, veliki novac se vrti oko fudbala, bar muškog, a kakva je situacija kada je u pitanju ženski fudbal? Kako evo u Bosni i Hercegovini, možda tako da napravimo neku paralelu i sa regionom, a onda i sa nekim evropskim klubovima. Da. Pa u muškom fudbalu se vrti veliki novac, možda čak i previše novca, i taj novac ga je upravo i pokvario, ovo što sam ispomenula. Kod nas situacija nije baš takva. Novca ima, ali uglavnom u drugim zemljama, razvijenim zemljama, gdje je ženski fudbal već postao jednako popularan kao i muški, to samo još nije slučaj u našem regionu. Još uvijek ovdje pričamo o tim razlikama i zašto ženski fudbal i kako. I baš zbog toga i inače naših sistema koji svi znamo da ne funkcioniše, pa tako i sport, a posebno evo je li ženski fudbal, još uvijek ne možemo pričati o tim nekim financijama. Mi iako postižemo vrhunske i profesionalne rezultate, igramo Premier ligu, nastupamo u UEFA ligi prvaka, mi novac još uvijek nemamo, u tom segmentu smo i dalje amaterke, nemamo platu, igramo čisto iz ljubavi i entuzijazma. Evo Jelena, kada bih te pitali gdje bi najviše voljela da igraš, da li bi to bila Barcelona ili možda neki drugi ženski klub? Pa vjerovatno bi to bila Barcelona, jer ako pratimo muški fudbal, Barcelona je nekako najpopularnija, pa tako i mi žene nekako sanjamo da igramo za jedan takav klub. Ali ja igram iz ljubavi i za mene je SFK zadnja granica i ne planiram da idem dalje. Da li su možda neke vaše kolegice, drugarice iz kluba otišle da igraju za neki evropski klub? Jesu, vrata koja su prije bila zatvorena, sada su otvorena, igračice već idu vani, idu na probe, klubovi ih traže, pozivaju. Neke naše igračice igraju sada u najboljim evropskim ligama, u Bundesligi za najbolje timove, imaju profesionalne ugovore, to se sve češće dešava. Čak prvi put moram reći da imamo i obrnutu situaciju da djevojke iz drugih zemalja dolaze kod nas u Premier ligu. Tako da se to počelo dešavati, što prije nije bio slučaj nikako. Kako uspijevate da uskladite treninge sa obavezama? Pretpostavljam da neke od vas već imaju i porodicu. Da li ima slučajeva da se vrate fudbalu ili možda tu se završava njihova karijera? Te obaveze nije baš jednostavno uskladiti. Ukoliko želite da postižete vrhunske rezultate, onda se morate baš posvetiti tome. Odricanja su tu obaveza ako želite već to da postignete. Sada radi se o tome da ako imate lično dobar plan, dobar tajming za sve, onda i možete to
da uspijete, ali ako već idete ka vrhunskim rezultatima, mnogo je teško, ono zahtjeva mnogo vremena, morate se posvetiti tome, ne sami trenzi tih sat i po dva koliko trenirate, nego i sve ono oko toga morate uskladiti tome, ishranu i vaše izlaske, druženja, obaveze, pa to bude malo teže nekada se dešava i da zakasnite sa nečim, da malo zakasnite i na fakultetu, neko opet uspije, ali eto, uglavnom. Jelena, ti studiraš kriminalistiku, koja si godina i kako tebi ide od ruke da uskladiš upravo obaveze fakultet i ovamo s druge strane fudbal? Da, trenutno sam četvrta godina fakulteta kriminalistika. Malo je teško i naporno je stići to sve. Obično kad su ispiti, tada se u tom periodu su nekako i pripreme i utakmice. I vrlo je teško, ali eto, nekako se stiže. Možda sve nije na vrijeme kako bi trebalo, ali trudim se. Evo, kada su u pitanju upravo ovakva takmičenja na veoma visokom nivou, da li postoje određena pravila kada su izlasci u pitanju, kada je u pitanju ishrana, da li ima tu određenih limita? Naravno, kada se spremate za vrhunsko takmičenje, kao što je recimo UEFA Liga prvaka, i kada uđete u taj neki proces priprema, morate voditi računa o svemu. Kao što sam već rekla, nije to samo trening, to je sve ono oko treninga. Ne možete ni trening dobro uraditi ako se prije toga niste naspavali, ako niste jeli ono što treba. I svaki sportista, svaki profesionalni, poluprofesionalni sportista i sportiskinja znaju šta je to, koja je to ishrana, i toga se moraju pridržavati ukoliko žele ne samo postizati dobre rezultate i učiniti ono najbolje, nego ukoliko žele dobro svom tijelu. Onda trening, onda utakmica postaje negativna za vaše tijelo i samo lomite organizam. Ako se držite tih nekih pravila i vodite računa o tome, onda je to tek onako kako treba da bude. Ono što je zanimljivo je da SFK 2000 je jedini ženski fudbalski klub u Bosni i Hercegovini koji pored seniorske ekipe ima i školu fudbala za mlađe igračice. Koliko su djevojčice zainteresovane da budu dio te priče o fudbalu? To su naše divne djevojčice na koje sam ja mnogo, mnogo ponosna. Isto tako i to se promijenilo. Prije ih nismo imali mnogo. Recimo, ja sam počela u toj školi fudbala, ja sam počela trenirati prije 10 godina. Mm-hmm. Ali nas tada nije bilo mnogo. Bilo nas je 6-7 i to je to. Sada je već mnogo drugačije. Imamo naš juniorski, kadetski, pionirski tim. Imamo čak i grupu djevojčica, njih je 6-7 koji imaju 5 godina. One su preslatke, igraju fudbal, trče, zabavno im je, vole to onim dresovima. I to se isto promijenilo. Sve više i više tih djevojčica, sve više mame dolaze i dovode svoje djevojčice. Tu su, navijaju, više se iznerviraju ili navijaju nego same te djevojčice, tako da se i to promijenilo i preslatke su i mnogo sam ponosna na njih. Trenirate na fudbalskom stadionu Otoka. Da. Da li je i taj stadion, pretpostavljam i da jeste, i ima određene standarde koje ste morali da zadovoljite da biste upravo tu mogli da igrate Ligu prvaka, odnosno kvalifikacije za Ligu prvaka za žene? Da, to je jedan iskorak koji smo napravili u organizaciji, obzirom da smo i počeli trenirati na stadion Otoka i da imamo podršku i naše matične opštine Novi Grad i Lokom koji drže stadion Otoka, on nas mnogo podržava, imamo priliku tu da treniramo i stadion Otoka se prije 2-3 godine renovirao u potpunosti, tako da smo mi zajedno sa njima stadion doveli u takvo stanje da on sada zadovoljava kategoriju 1 i mi smo ga prijavili za našu Ligu prvaka prošle godine u UEFA. UEFA je odobrila, prihvatila, tako da sada stadion Otoka zadovoljava te osnovne uslove za odigravanje međunarodnih utakmica koje sada mogu koristiti naše, recimo, mlade reprezentacije i muške i ženske i ostale, i nama je mnogo drago zbog toga jer to je nekako naš dom, mi Otok osjećamo kao našim stadion. Nastavit ćemo naš razgovor 19:44. U nastavku slušamo Shakiru. Stigli smo i do samog kraja večerašnjeg izdanja Like and Share, no prije odjave ja moram pitati svoje večerašnje gošće o nastupu naše reprezentacije na svjetskom prvenstvu. Kakve su vaše impresije? Da li ste zadovoljne ovim debitantskim nastupom? Naravno da jesmo, mi smo takvi da uvijek želimo više, joj pa što nisu, ono samo malo, joj pa mogli smo proći, ali u suštini kada sve saberemo i oduzmemo, presretni smo, ja sam presretna što smo bili na jednom svjetskom prvenstvu i to je prvi korak.
napravit ćemo mi rezultata. Naravno, ima još godina jeli, da se da Bosna i Hercegovina bude dio svjetskog prvenstva, no prije toga bit će dio naravno i evropskog prvenstva. Jelena, u globalu svjetsko prvenstvo, da li je ispunilo tvoja očekivanja? Znamo da je dat 171 pogodak, da se izjednačio sa onim svjetskim prvenstvom iz Francuske iz 98. godine. Pa definitivno jeste veliki broj golova je učinio ovo svjetsko prvenstvo mnogo interesantnim. Same utakmice u završnici prvenstva su bile interesantne jer dosta utakmica se igralo na produžetke, čak i na penale, i to je dalo tu draž svjetskog prvenstva, neizvjesnost. Da li ste možda vi pratile određene igrače, skenirale pokrete, da li je možda tu radila i ta neka profesionalna strana? To svakako, to se uvijek dešava. Obzirom da treniramo fudbal, da se time bavimo, utakmicu i gledamo, tako da najčešće uglavnom pratimo svoje pozicije, šta oni rade, kako oni to taktički rade, tako da smo pratile i to. Azra, malo čas si rekla da je tvoj favorit bila Njemačka. Njemačka je osvojila ovo prvenstvo. Jeste, naravno, pratila sam prvo nas, a posle onda i Njemačku, i Njemačka mi je osvojila, ja sam presretna. Jelena, ko je bio tvoj favorit? Pa moj favorit je bio Portugal, nažalost oni nisu prošli ni grupnu fazu, a smatram da je Njemačka definitivno najviše pokazala na ovom svjetskom prvenstvu i zasluženo su prvaci svijeta. Djevojke, hvala vam što ste bile večerašnje gošće, što ste bile dio ovog izdanja Like and Share. Još jednom na samom kraju da pozovemo sve naše sugrađane da od 8. do 14. avgusta dođu na stadion Otoka i da isprate kvalifikacije za UEFA Ligu prvaka za žene. Da, hvala vama na pozivu i što smo imali priliku pozvati se ljude, malo ispričati kako i šta mi to radimo, a mi pozivamo sve koji su nas večera slušali da dođu 9. augusta u 10.30 na stadion Otoka kada mi igramo našu prvu utakmicu Lige prvaka. Hvala vam još jednom. Toliko, poštovani slušaoci, za ovo izdanje Like and Share. Od 19. sati i 10 minuta sa vama su bili Esa Tarić za Mix Pultom i moje ime Marina Golubović. Lijep pozdrav i ostanite uz BH Radio 1.